Šalom, da li ste znali da su prvi hrišćani zapravo bili Jevreji? Danas govorimo o mesijanskim Jevrejima, ko su oni, odakle dolaze i zašto su važni za razumevanje biblijske vere. Mesijanski Jevreji su Jevreji koji veruju u Ješu na nemačkom Isus kao obećanog Mesiju Izraela. Njihovo poreklo nalazi se direktno u Bibliji. Već hebrejski spisi, Stari zavet, najavljuju Mesiju. U knjizi proroka Isaije, poglavlje 53, govori se o stradalnom sluzi Božijem, u knjizi proroka Miheja, poglavlje 5, o mestu rođenja Vitlejemu i u knjizi proroka Jeremije, poglavlje 31, o Novom savezu. Ješua iz Nazareta ispunio je ova proročanstva. Njegovi prvi sledbenici nisu bili neznabošci, već Jevreji iz Galileje i Judeje. Apostoli i prva zajednica u Jerusalimu bili su Jevreji koji su verovali u Mesiju. U delima apostolskim čitamo, mnoštvo vernika bilo je jedno srce i jedna duša. Oni su držali šabat, biblijske praznike i išli u hram. U delima apostolskim 21, stih 20, izveštava se da su hiljade Jevreja postale vernici i revnosno živele po zakonu. Kasnije je Vajhauah otvorio vrata i narodima. U delima apostolskim 10 Kornelije, rimski kapetan, prima veru. Neznabošci nisu morali prvo postati Jevreji, već su bili spaseni kroz veru u Ješuu. Ali osnova je ostala jevrejsko-mesijanski pokret. Tokom vekova, međutim, došlo je do raskida. Rimska kultura i paganski elementi pomešali su se sa verom. Jevrejski šabat bio je zamenjen nedeljom, jevrejski praznici i običaji bili su potiskivani. Tradicionalno hrišćanstvo udaljavalo se sve više od svojih prvobitnih jevrejskih korena. Od mesijansko-jevrejskog pokreta nastala je religija koja je bila snažno oblikovana paganskim uticajima. Ali danas doživljavamo povratak. Sve više Jevreja ponovo prepoznaje Ješu kao Mesiju Izraela, koji je došao i za narode. Mesijanske zajednice povezuju svoj jevrejski identitet sa verom u Ješuu. Oni slave biblijske praznike, čitaju Toru i svedoče da je Ješua spasitelj sveta. Poruka je jasna, prvi hrišćani bili su mesijanski Jevreji i danas Vajhauah vraća svoj narod korenima. Ako želiš da saznaš više o Ješu i mesijanskim Jevrejima, pretplati se na naš kanal i otkrivaj sa nama istinu Biblije.